Međunarodna organizacija osoba sa povredom kičmene moždine od 2006. godine ustanovila je dan koji je posvećen upravo osobama koje su povredile kičmenu moždinu i ove godine po prvi put u Republici Srpskoj obilježavamo ovaj dan. Ono što je važno istaći je da prema podacima Svjetske zdravstvene organizacije godišnje se 250.000 ljudi doživi povredu kičmene moždine i od tog broja 50% tu povredu doživi u saobraćajnim nezgodama, dok ovih 50% su traumatske povrede uglavnom nastale skokovima u vodu ili padovima sa visine. Iz razloga što je ta polovina povreda nastala kao posljedica saobraćajne nezgode, mi kao udruženje žrtava saobraćajnih nezgoda STEP smo smatrali da je nekako naša i obaveza da ovaj dan obilježavamo. Glavni razlog jeste da upoznamo javnost na problem populacije osoba s povredama kičmene moždine, da podignemo svijest naravno građana ne samo Banja Luke nego Republike Srpske, informišemo ih šta se generalno o ovoj vrsti problema. Upravo tako, poenta nekako ovoga svega jeste da mi preventivno utičemo na to da ne dolazi do povrede kičmene moždine i jedan od glavnih načina da je to pokušamo da uradimo jeste da kroz naše te lične priče, članovi udruženja STEP jesu osobe koje su doživjele saobraćajne nezgode i vezane su za kolica i ono što mi nastojimo u saradnji sa Agencijom za bezbednost saobraćaja i projekat Kad se život preokrene da dođemo do što više učenika, to su oni mladi ljudi koji tek trebaju da postanu vozači ili su položili vozački ispit sa 18 godina i nemaju tog dovoljno vozačkog iskustva i generalno životnog, tako da kroz pričanje tih naših priča nastojimo da im ukažemo, da im iskreno kažemo gdje smo mi to pogriješili ukoliko smo sami krivci te saobraćajne nezgode i mislim da uspijevamo, već projekat ulazi u 4. godinu svog postojanja, da uspijevamo da dođemo nekako do njihove svijesti, da te naše priče ne bi postale njihove priče. To je ona glavna poruka koju uvijek na kraju predavanja nastojimo da im prenesemo.